Predsjednik Tomislav Nikolić izjavio je u razgovoru sa ministrom inostranih poslova Finske da Srbija intenzivno radi na eurointegracijama, ali i da svaki razgovor Beograda sa Prištinom i iskazanu spremnost na postizanju kompromisa albanska strana tumači kao priznanje nezavisnosti Kosova. Finski ministar je pohvalio hrabrost i pragmatičnost državnog vrha Srbije, kao i napore na implementaciji postignutih sporazuma. Finska podržava proširenje Evropske unije i Srbija je dobrodošla jednoga dana u evropsku porodicu. Nadam se da će pregovori Srbije i Evropske unije o pristupanju početi do kraja godine. Šefovi diplomatija Srbije i Finske složili su se da ne postoji ni jedan problem u bilateralnim odnosima dve zemlje i najavili sporazum o zaštiti i promociji investicija i potvrdili da će Beograd i dalje uživati snažnu podršku Finske na putu ka Evropskoj uniji. Finska je inače i naš donator i zemlja koja nas pomaže u ekspertskim asistencijama i koja će to činiti u buduće. Finska je zemlja koja je uvek bila za proširenje. Sa finskim ministrom razgovarao je i prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. On je naglasio da još mnogo posla treba obaviti i da datum priključenja zavisi prvenstveno od napora same Srbije. Saradnja Srbije i Finske je dobra, ali postoji mnogo mogućnosti za unapređenje međusobne trgovine i saradnje u investiranju, naglasio je Vučić.